Iako je prije tri sedmice odbor javnog RTV sistema usaglasio model naplate RTV takse putem direktnih poreza, uvođenjem takozvanog medijskog poreza, Komisija za saobraćaj i komunikacije predstavničkog doma parlamenta BiH danas je raspravljala o ranijem prijedlogu naplate takse uz račune za električnu energiju. Rezultat žustra rasprava i nakon nje izglasan još jedan zaključak da se od odbora javnog RTV sistema zatraži da sprovede zaključak predstavničkog doma iz decembra prošle godine u vezi sa iznalaženjem novog održivog i efikasnog modela naplate RTV taksi. Sa zakašnjenjem od čak dvije godine parlamentarna komisija na dnevni red uvrstila je prijedlog naplate RTV takse uz račune za električnu energiju. Čekajući odluku parlamentaraca koje nije bilo, odbor je u međuvremenu predložio novi model naplatu takse posredstvom poreza. Najnoviji prijedlog na razmatranju je u savjetu ministara. Međutim, slučajno ili ne, parlamentarci su iz arhiva tek sada izvukli stari prijedlog. Ova sjednica naložene komisije pomalo podsjećala na onu seriju Lud, zbunjen, normalan. S obzirom na činjenicu da smo se mnogo više bavili temama koje nisu bile na dnevnom redu nego temom koja jeste. Ja mislim da je neophodno obezbijediti finansijsku stabilnost svih servisa i sistema uopšte. Kao seriji redali su se i prijedlozi članova komisije kako bi trebalo da se vrši naplata RTV takse, a kako raspodjela novca. Po meni je rješenje direktna naplata RTV takse. Recimo, Austrija riješila koja ima zajedničku agenciju s RTV servisima, kako se i taj prikupljeni sredstva ne daju samo javnim RTV servisima, nego i lokalnim medijima, dakle ima raznih modela. Iznjedren je još jedan zaključak da odbor sistema sačini održivi i efikasan model naplate takse, pri tome je potpuno zanemaren prijedlog koji se već nalazi pred savjetom ministara BiH. Bez političke volje nema rješenja tog problema. Znači, to što kažu da odbor sistema sam može riješiti to pitanje, nema govora da to odbor sistema sam može riješiti. Politička volja svih prethodnih godina bila je upravo kamen spoticanja za uspješno rješenje pitanja finansiranja javnih RTV servisa. Zbog toga je rok za postojeći model naplate posredstvom telekom operatera nekoliko puta produžavan.